Broj obolelih od koronavirusa u opštini Stara Pazova raste poslednjih 10 dana i dnevno se na pregledu u COVID ambulantu javlja preko 100 građana. Najnoviji podaci govore da je trenutno registrovano 309 aktivnih slučajeva infekcije. Epidemiolozi upozoravaju da će broj zaraženih iz dana u dan biti veći i da posebno zabrinjava sve veći broj zaražene dece. Protekle nedelje u našoj sredini zabeleženo je 30 slučajeva infekcije kod dece. U odnosu na prošlu nedelju bih rekla da se situacija održava isto. Imamo sve više zaražene školske dece. Najčešće su to deca starijeg školskog uzrasta i srednjoškolci. Se tiče preškolskog uzrasta, to je još uvek na nivou sporadičnih slučajeva. Za septembar i početak školske godine karakteristične su brojne respiratorne i crevne infekcije kod dece, čiji su simptomi jako slični simptomima COVID-19. Prisustvo korone u ovakvoj situaciji potvrđuje se putem brzog antigenskog testa. Simptomatologija je jako raznolika, znači to može da budu od najbanalnijih simptoma tipa samo neke sekrecije iz nosa do povišene temperature, kašlja, suvog, produktivnog, čak i crevne infekcije u smislu povraćanja proliva mogu da budu isto simptomi COVID-a. Vakcinacija dece od 12 do 18 godina ide jako sporo, a ona su sigurno za sad najveća meta zaražavanja. Osim vakcine koja je znači prvi bedem odbrane od infekcija, svakako treba upotrebljavati lična zaštitna sredstva, znači nošenje maski, pogotovo u zatvorenim prostorijama i izbjegavanje okupljanja većeg broja i osoba i dece na jednom mjestu koliko je gotovo moguće. Naravno, higijenske se mjere podrazumevaju. Za posljednjih 24 sata na teritoriji Staropazovačke opštine registrovano je 49 novoinficiranih sugrađana COVID-19, saznaje Radio Televizija Stara Pazova.